Definisani su novi pravci djelovanja u pitanju prekategorizacije graničnog prelaza Novi Grada Dvor. Poručeno je nakon sastanka o ovoj temi održanog u Novom Gradu. Istaknuto je da se u rješavanje problema moraju uključiti i nadležna ministarstva Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Prekategorizacija ovog graničnog prelaza bila bi od velikog značaja za privrednike iz čitave regije. Mješovita komisija iscrpila je sve mogućnosti za rješavanje ovog problema. U ovom momentu neophodno je da resorni ministri iz Savjeta ministara BiH i vlade Hrvatske napravi iskorak i pronađu rješenje za ovaj problem. Istakao je načelnik opštine Novi Grad Miroslav Drljača. Mi ne bježimo čak ni od ove priče rekonstrukcije samoga mosta. Smatramo da vrijednost tih radova nije nešto velika ni za Republiku Hrvatsku, ni za Bosnu i Hercegovinu. Kako je odlukom donešeno da izgubi status, danas smo zaključili da samo takvom odlukom može se i vratiti status graničnog prelaza koji je imao do 1.7.2013. godine i u tom pravcu ćemo ići. Riječ je o političkoj odluci vlade Hrvatske da nakon ulaska ove zemlje u EU zabrani teretni saobraćaj preko ovog graničnog prelaza. Pregovori za njegovu prekategorizaciju traju godinama. Za ovih 5-6 godina sve što smo postavili zahtjeve općina Novi Grad i Dvor su ispunili. Prekategorizacija graničnog prelaza i te kako je potrebna, tvrde stanovnici Novog Grada. Ja sam tu i radio na Cerni 5 godina na tom prelazu, tako da svjedok sam živi da je to, dok je bio teretni saobraćaj, da je bilo puno življe i za grad i za vjerovatno cijelu opštinu. Ipak, najveću korist od prekategorizacije graničnog prelaza imali bi privrednici, a pogotovo prevoznici iz čitave regije. Zbog trenutne situacije, preduzeća koje obavljaju međunarodni prevoz robe, umjesto graničnog prelaza u Novom Gradu, prinuđene su da koriste prelaze Izačić i Donja Gradina, udaljene i do 80 km. Ja sam to već pričao u više navrata i mislim da to već ima u našim arhivama i iznosio podatke da su to po nekim turama znatni gubici, čak negdje oko 150 do 200 eura. U lokalnim zajednicama smatraju da postoji prostor za privremeno odobravanje korištenja mosta preko Une za teretni saobraćaj.